Rebalans budžeta grada Šapca za 2020. godinu u iznosu od 4 milijarde 395 miliona 676 hiljada i 967 dinara brzinski je usvojen odlukom vladajuće većine na čelu sa Zajedno za Srbiju Nebojše Zelenovića i to posle više pauza usled tehničkih problema. Odbornici opozicione Srpske napredne stranke u Šabačkom parlamentu istakli su da je u pitanju još jedna prevara s obzirom da je budžet za 108 miliona dinara veći od prethodno planiranog, a sve zbog nerealizovanih projekata iz 2019. godine. Ono što vidimo u planu budžeta to je da je deficit po odluci o budžetu bio 233 miliona 441 hiljadu dinara. Sada planirani deficit po rebalansu je 342 miliona dinara. Poštovani Šapčani, po odluci budžeta grad je trebalo da više potroši nego što zaradi 233 miliona. Sada se to povećava na 342 miliona. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović i ovoga puta skupštinsku govornicu iskoristio je za predizbornu kampanju u koju je već odavno ušao, upućujući kritike na račun odbornika Srpske napredne stranke u govoru bez vremenskog ograničenja, pobedonosno je rekao da je uvođenje novog ekološkog prevoznika prvi korak ka smanjenju aerozagađenja. Ovaj grad, jedini opozicioni grad u Srbiji, raspisuje javni tender, traži ekološki prevoz sa nula subvencija i dobija ponuđača. I svi će moći da se prevezu po najpovoljnijim mogućim uslovima, po najnižim cenama. Evo ja ću da kupim za sebe, suprugu i troje dece kartu godišnju. Šef odborničke grupe Srpske napredne stranke dr. Aleksandar Pajić istakao je da je više nego očigledno da svaki nastup Zelenović koristi za lažna predizborna obećanja i lične interese, što svedoče i mnogobrojni nerealizovani projekti u prethodnom periodu. Kaže gradonačelnik, 15 minuta drvim politiku. Ne, gospodine Zelenoviću, vi 20 godina drvite politiku. 20 godina drvite politiku. I sada će vaša porodica kupiti te karte gde ćete se voziti na svakih 20 minuta. I sada nećete čekati u muzičkoj školi, na bazenu ili gde već. Pa što ste radili ovih 20 godina? I ovo što sada pričate, samo obećavate. Izbore obećao. Pa šta ste uradili od onih obećanja koje ste pre 4 godine usvojili na ovoj skupštini? Rekli ste nam 2,7 milijarde za kapitalne investicije. I gde su bre te kapitalne investicije? Da je prisvajanje tuđih rezultata postao manir gradonačelnika Šapca potvrdio i Goran Mijajlović, odbornik Srpske napredne stranke u Šabačkom parlamentu, istakavši da se projekat izgradnje sportske sale i rekonstrukcija starog dela osnovne škole Majur finansira sredstvima vlade Republike Srbije, a ne iz gradskog budžeta. Gradonačelniče, radi istine, radi ljudi koji žive u Majuru, fiskulturna sala u Majuru se radi samo i jedino zahvaljujući Vlade Republike Srbije, Kancelariji za javne ulaganja i Savetu mesne zajednice Majur, koji je odvojio sopstvena sredstva da plati projekat te sale. Vi se čak niste udostojili ni da platite projekat u vrednosti od 400.000 dinara jer niste imali nameru tu salu ni da radite. 39. zasedanje Šabačkog parlamenta obeležila je i ostavka odbornice Srpske napredne stranke Svetlane Stanković, koja je u pisanoj formi predata u ruke predsedniku Skupštine Nemanji Pajiću. Na ovaj način stavljena je tačka na nedavnu političko-medijsku hajku vezanu za postavljenje Stankovićeve na funkciju VD direktorke osnovne škole Jevrem Obrenović u Šapcu.